Reforma javnih preduzeća u Srpskoj postala je otrcana fraza u koju više ne veruju čak ni predstavnici vlasti, ali ne odustaju od spinova u javnosti kojim tobože pokušavaju da reše milionske dubioze. Poslednji u nizu je najava tematske sednice vlade Srpske o minusima javnih preduzeća. Sve to liči na piromana koji bi sada da gasi vatru, poručuju iz opozicije. Informacija o milionskim gubicima šuma Republike Srpske otvorile su Pandorinu kutiju sa dubiozama u kojima su se našla i sva ostala javna preduzeća. Premijer je brže bolje, kako bi donekle smirio javnost, najavio održavanje tematske sjednice vlade Srpske na ovu temu. Kada, niko ne zna. Iz opozicije mu poručuju da papire i informacije koje ima donese u parlament Srpske. Vjerovati da će vlada Republike Srpske da popravi stanje u javnim preduzećima je nerealno, jer vjerujte, ja ne znam da li postoji iko ko sjedi na sjednici vlade da nije znao kakvo je stanje u ovim preduzećima, i ne samo da nije znao, nego da nije moglo ništa da se desi bez znanja ljudi koji sjedi tamo u vladi. Jednostavno ne možemo očekivati od piromana da gase požar. Više bi imalo smisla, ako već žele da se posveti javnim preduzećima, da se organizuje posebna sednica Narodne skupštine Republike Srpske, za razliku od vlade. U tu sjednicu bi, na toj sjednici bi bilo i opozicije, a i javnost bi imala neki uvid. Sazrelo je vrijeme da se traži odgovornost onih koji su doveli do takvog stanja. To nije ničija očevina, ničije privatno vlasništvo da se neko na takav način odnosi prema toj imovini. Vjerovali ili ne, ovo je izjavio Radovan Višković. Isti onaj Višković koji je već godinama u premijerskoj fotelji. Stvar je vrlo jasna, poručuje Jelena Trivić. Javna preduzeća sada, pored izvlačenja novca i stranačkog zapošljavanja, dobila su još jednu svrhu, a to je podkusurivanje između koalicionih partnera. Nikad nije kasno za reforme, ali ipak ovo možemo konstatovati da je više politička igra nego što neko ima stvarnu namjeru da se sredi stanje u javnim preduzećima. Ne znam kako uopšte premijer Višković može da izgovori riječ javna preduzeća nakon tolikih godina i nakon vlada kontinuiteta koje je on nastavio i koji je u svakoj ekonomskoj politici koja se usvaja krajem godine za narednu godinu je pisala sintagma reforma javnih preduzeća. Pa ako već nemaju namjeru da ih reformišu u pravom smislu te riječi, onda trebaju bar prestati pričati o tome. Pored svega navedenog, nameće se i logično pitanje. Gdje su krivične prijave? Morate nekog da sankcionišete za te nastale štete, kako bi oni koji dolaze poslije, koji budu sljedeći, kako bi njima to služilo za primjer, da je to kažnjivo. Ako vi samo smjenjujete bez sankcije, bez sudskih procesa, bez toga da neko snosi odgovornost za to, onda bolje da to ne radite. Politički plijen se jednostavno podijeli, a politički plijenom se smatraju sva javna preduzeća, javne institucije, funkcionerska mjesta, to se podijeli prema broju osvojenih glasova, odnosno udjelu u kojim svaka od tih stranaka sudjeluje u vlasti. I to je postalo normalno, to je postalo prihvatljivo. Niko od građana isto tako nikada nije, znači, zahtijevao stručne, kompetentne ljude na tim mjestima. Pored šuma Republike Srpske, koje su napravile financijsku dubiozu od 6,3 miliona maraka, prošlu godinu Željeznice Republike Srpske su završile u gubitku većem od 40 miliona maraka. Zabrinjavajuće informacije stižu i iz energetskog sektora. Iako će Elektroprivreda Republike Srpske ovu godinu vjerovatno završiti u financijskom plusu, pojedina matična preduzeća imaju probleme. Prije svih tu su rudniki i termoelektrana Ugljevik, koji su u financijskom izvještaju dostavljenom Banjalučkoj berzi prijavili da su na kraju septembra ove godine imali gubitak od gotovo 30 miliona maraka. Problemi su evidentirani i u Ritegatsko, koje je zbog lošeg uglja bilo u zastoju nekoliko dana. Investiciono-razvojna banka Republike Srpske sredinom ove godine upozorila je i da Pošte Srpske imaju višak zaposlenih, što je dodatno povećalo troškove ovog javnog preduzeća. Ipak sve ovo javnost zna, a znaju i svi ministri koji sjede u zgradi vlade Republike Srpske na čelu sa premijerom. Tako da u bajku o spasavanju javnih preduzeća više niko ne vjeruje.